predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, potpredsjednik vlade Dritana Bazović i ministar spoljnih poslova Đorđe Radulović dogovorili su se danas o opozivu 7 ambasadora te zemlje. Sastanak Đukanovića s Radulovićem i Abazovićem počeo je u 16.30 i trajao je do oko 18.15. Kako je saopšteno, Đukanović će potpisati ukaze o opozivu ambasadora nakon što mu Radulović dostavi adekvatna obrazloženja o njihovom smenjivanju. Sastanak je inicirao Radulović nakon krize u rješavanju pitanja opoziva sedmoro diplomata koje je zatražila vlada, ali predsjednik države nije htio da potpiše ukaz o tome. Prema pisanju podgoričkih vijesti, niko od učesnika sastanka nije htio da daje izjave novinarima. Ministar je u obrazloženju naveo da su oni naštetili interesima države, ne precizirajući o čemu je reč, zbog čega je Đukanović odbio da potpiše ukaz o opozivu. Radulović odlučio da opozove ambasadore u Kini Darka Pajovića, Srbiji Tarzana Miloševića, ambasadorgu u Ujedinjenim Arapskim Emiratima Dušanku Jeknić, ambasadora pri Vatikanu Miodraga Vlahovića, ambasadorku u Italiji Sanju Vlahović, ambasadora u Bosni i Hercegovini Obrada Mišu Stanišića te ambasadorku u Njemačkoj Veru Kuliš.